Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Amma ba'd. Draga braćo i sestre, želim da vas od srca poselamim našim vječnim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Osjećam posebnu radost i zadovoljstvo što se danas nalazim ovdje zajedno sa vama. Jer svaki susret muminski gdje se želi razgovarati o Allahu, Rasulullahu i o općem stanju vjernika muslimana, to je jedan ibadet za kojeg se sigurno zna, kojem se meleki posebno dive i oni dolaze, obkružuju takva druženja i Allah Đelešanuhu se njima hvali sa onima koji se druže u ime njega, koji se sastaju, koji pomažu jedni drugima i koji obilaze jedni druge takvima, uzvišene Allah Đelešanuhu garantuje šefaat. Allah garantuje šefaat. U hadisi kudsi stoji da je Allah Đelešanuhu rekao: "Vođebet šefaati." U drugoj predaji: "Vahakat mahabbeti lil mutahabbine fije وللمتجالسين فيا وللمتزاورين فيا وللمتبادلين فيا." Stavljam u obavezu sebi. Pazite, Allah sebe obavezuje. Da ću sigurno šefaat činit. U drugoj predaji: "Moja ljubav je zagarantovana, zasigurna onima koji," kaže lil mutahabine fije, "oni koji se vole samo radi mene." "Walil mutajalisine fije," oni koji sjede samo radi mene. "Walil mutazavirine fije," oni koji se obilaze i posjećuju samo radi mene. "Walil mutabadilina fije," i oni koji se potpomažu samo radi mene. Subhanallah, kako je lahko ovo. Ode da opišem to gito u ime Allaha. Je li teško? Odeš polako da gobi, a sa istim ciljem. I dobijaš od Allaha šefaat. Znate šta to znači? Kad Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bude na sudnjem danu, on činio šefaat za velike griješnike. Kad bude završio svoj šefaat i svi mumini kojima se bude ukazala prilika da šefaat čine, jer će i šehidi činiti šefaat i tako, onda će Allah reći: "Jeste li završili šefaate vaše?" I onda će on reći: "E sad ću ja svoj šefaat." Ko će sve tu da uniđe u tom šefaatu? Nama je to nepoznato. Pošto nam je to nepoznato, onda nemamo pravo da se usuđujemo, da mi stavljamo se u ulogu Allaha, pa da ono mi kažemo: "Ti ćeš u džennet, ti ćeš u džennet, ti ćeš ovo, ti ćeš ono." Mi tu nemamo pravo. Jutro sam rekao iza sabaha u Stuttgartu: "Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam toliko se sekira i brine se za mumine." Allah to Đelešanu kaže: "Haris, azizuna alihima anittum," njemu teško pada kad nailazite na muke, na teškoće, na tegobe. "Harisun alaikum," jedva čeka da krenete pravim putem. A ste jedva čeka, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I sad tu se uzima tumačenje, a oni koji su već na pravom putu, jedva čeka Rasulullah da se potpuno ustabile, da potpuno svoj život posvijete Allahu, kako bi bili primjer drugima kako treba biti vjernik. I da radi, da bude najbolji na poslu, u kući,
gdje god se nađe, da bude primjer. To musliman može, samo kad rekne hoće. Isto kao kad ti kaže ja hoću, imam nije da kupim auto. I skupljaš i kaže ženi, ženo moramo da napravimo kuću, primjer radi. Kad si ti odredio, treba kuću kupit. Čim si odredio cilj, brzo se dolazi do toga. Brzo! Jer ti već para, čuvaj, nećemo ono, nećemo ovo, malo ćemo smanjiti. E, brate, dragi i sestro, svaki musliman mora da odredi životni cilj. Pazite, mi smo onako ono, većina nas, i ja sam jedan od njih, ono formalno znamo, eto ima hiret, treba biti proživljen. Vjerujemo da je to tako. A velika je razlika, braćo, draga i sestre, nešto vjerovati i biti ubijeđen u nešto. Velika je razlika, ja vjerujem u to, a? Ali biti ubijeđen, pa tu treba ništa, još, još. Ti vjeruješ da će se oženiti. A Boga mi kad prva noć bude, e sad, ubijeđen si da se oženio. A vjeruješ, eto ja se ženim ljudi, tako, ženim se. I svi ti mogu pričat. Svi ti mogu pričat. Kod nas dole na Kosovo ima jedan primjer, i to je ostalo ovako u narodu kao primjer. Gdje je jedan bajro, i taj bajro onaj, nakon ono, kako da kažem, što kažu, Sraeli je ko baba malo bio. Znaš, ono, mi ga smatramo ono, ono e tako, šale se sa njim i tako. Niko nije kontro te, gdje će ono želi, kakav da se oženi. I svak mu kaže, hajmo bajro, kad ćeš da se ženiš? Kaže da se ženiš bajro. A on kaže, jednog petka. Hajde bajro, kaže, pa dobro, dedi, ti vi me kad se ženite? Što mi neko od vas ne ponudi, eto ja ću da ti nađem, neko da se, a, već je bajro. Ono, da je imao ko da me oželi stvarno, pazite sad ovo. I već su počeli oni malo ozbiljniji koji su čvrsti, onda oni kažu. Mare, ja hoću da te ja oželim. Pa on kaže, ne vjeruje Mare. To, ne vjeruje kao Mare. Ama, prolazi tamo, vamo. On sve viće, ma ne vjeruje Mare. Ne vjeruje Mare. Kad mu jedan rekao, slušaj, evo ja ću sad, evo sad odo, ta djevojka ododa. E kaže, vjerujem da hoćeš nešto da učiniš. Vidi, vjerujem da hoćeš nešto da učiniš. A sad ima još nešto iza toga. Valja čin da će kada. I kada je stvarno ovaj otišao tamo, sve fino to sredio. E, kaže, Bajro, kaže, ne samo da vjerio, nego i ubijeđen je da se oženio. Morate vi meni pričati sve, ali ne stoji tamo. Mi smo najčešće u takvoj situaciji stvarno i obećamo sva šta mi ženi obećamo pre ženi. Pa ovo, pa ono, pa ono, kasnije ništa. Ne ništa, ali jedno 5% i tako. Prvo ja sam takav, bio. Moramo malo da se ne vratim tako. Da se vratimo na ovo, biti ubijeđen u onaj svijet. Obzirom da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Opet se vraćam na ono što je najvažnije iz ovoga što želim da kažem, družeći se sa vama. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. On kaže, iz te brige koju spomenuli smo malo prije, njemu će biti teško. Allah Đelešanuhu mu je ponudio da bira između tvoje, da li da pola njegovog umeta uniće u džennet, ili da on šefađija bude. On je odabrao da bude šefađija. Šefađija da bude, što? Malo mu je bilo da pola njegovog umeta uniće u džennet. Malo je to, pa pola umeta. O, koliko ima? A džaba njemu je malo. Ja hoću još više. Da bi rekao, šefa'ati jaumel qiyameti li ummeti min ahlil kabair, au kama qal. Moj šefa'at na kijametskom danu, na sudnjem danu, bit će, kaže, za velike griješnike od mog ummeta. Subhanallah, veliki griješnici. I gledaj sad ovo kako se mi je. Vidimo onoga pije, a komšija ti, ili brat, babo, ovo ono, pije, onaj tamo ide, po zinaluku, ona je ovo, ona je ono. I mi kao, neću da pričam sa tom, niš da ti dođe u kući.
Ti njega napadaš, gledamo sad, on čini grijeh, a? A je to veliki grijeh? Ima i tamo veliki grijesi, spominju se. Čak, pazite, za velike griješnike poslanik bit će sutra. Pazite, šefađija. Mi njega napadamo, Arsulan njega će braniti sutra, reće, ja rabi daj, oprosti mu. Subhanallah. A znam sad sitnica neka, a? Nešto nije ti došlo, e zapamtit ću mi, ja neću mu ići više. E onda ti ne razumiješ, estaidu billah. Sura Araf, Allah će našanu gali. Hodil, estaidu billah. Hodil afwa, wa mor bila urfi, wa a'rit anil jahilin. Drži se praštanja. Džibril spušta ajet Rasulallahu, drži se praštanja. Važno mi je ovaj početak, jer tu tema ovoga što želim kažem. A on kaže, o Džibril, ja ne znam što znači drži se praštanja. Kažemo, Džibril, pa ne znam nija, oda da pitam onoga ko sve zna. Allaha Đelešanu. Pita Allaha Đelešanu, Allah mu odgovara. O Džibril, recimo, drži se praštanja znači. En tasile men kata ak. Pazite sad što znači praštaj. Pa ja praštam. Sad ću vidjeti koliko praštaš. Pa prosto sam jedna, dva, tri, Boga me četiri put neću. Praštaš, jel? Drži, kaže, da održavaš vezu sa onim ko neće da je sa tobom održava. Allahu ekber. Znači ti imaš nekoga, ti njemu odeš kući, ja sam. A on te nikako ne dolazi. Neće iz principa. Znaš, nekakvog principa, postane ga je ona, nije to ajet, vidi hadis. I šta se dešava? I on je rekao, neću. Brate dragi, ti si dužan da održavaš tu vezu. Vjernik, musliman, muslimanka, da održavaš tu vezu, pa dok li ću ja efendija držati? Znaš dok li, sve dote, dok ti s vrata ne kaže, ne trebaš mi više dolazi. E, gotovo. I onda da te Allah ne ga neće. Ako te prima, a puše uspod, što nije došao? Ne puše on, pusti nek se ispuševa. Da održavaš vezu sa onim ko neće da je održava sa tobom. Hej! En to ti je men haramak. Zapravo da se vrati malo, da održavaš vezu sa onim ko neće sa tobom. Mi kažemo. Odnosno mu, jedan, dva, tri puta, njega nema ni jedna. I, hoću mu ići, neću. I onda posavjetuješ se sa ženom. I onda ona kaže, pa jesi luda odeš. Onda bi tri put nije došao, a ti... I onda u pravu si. Pa vidiš da ne želi da mu dolaziš, što mu je... Znači, ovakva žena je malo prehlađena. Prehlađena. I ona u petu. Ima antibiotika, ima i tako. Ali eto, Markice prehlađena. A možda da kaže, ma haj čovjeku, idi, ja znaš kako je teško kad prekidaš vezu sa, pogotovo bratom rođenim, pa sa dajđo, pa sa ovim zonim. Teško je to. Dalje, em to, a ti je men harame, da daš onom ko tebi ne da. Vidite sad, ovo su vanala. A mi samo dajemo onima za koje znamo da će nam unaprijed vratiti. I to je isto kao kada danemo i stavimo u banku to i čekamo datum kad ćemo podići. I toliko smo uveli taj običaj da stagfurla međusobno kada se posjećujemo, nema šanse, ne može se posjetiti, a da se ne ponese nešto u keši. Što je teža, što je bolje. I sad on nema para, a treba da mu ide, a nema šta da kupi. Onda neće da ide. Pita ga, on kaže dođi. Pa eto kad bude prvi, naš. Pa znači siroma, ne može da ti dođe kući, jel? A? Brate i sestra, ako ti on dođe, samo da mu ti to vratiš sutra. Onda, on te zapamti, on voli najviše to što si njemu donio, a ti, evo dokaz, nosiš kesu, ma to se desava čak i u braku, ba. Ono, koliko žena voli čovjeka, znate, onda on dođe na vrata, kuca i hajde dragi, došao sam gleda u kese, znaš, kese, on je gleda, kakav dragi, baj dragi, kese.
Dacă eu recomand, și nekada o sam gleda, hajde burum, a dole rogada. Maša, nek ste došli. Ako nema ništa dole, hajde burum. Zato vam ti kaš ti ja doći. Jer ja sam ti donio prošli put najskuplji ekscaj nagrati, men donio kilu banana. Hajde, ja vidit ćemo. I šta smo napravili? Ovo su mali oni uzroci koji bive iz sebe da braća ne priča nesobno. A što znači ne priča? Dalje, što znači praštenje? En ta'fu amman zalamak, da oprostiš onom koje tebi zulum učinio od braća i sestara. Subhanallah. Aj sad ovo. Kad najđete tamo na ajde Kur'anu, kaže Allah Đelešanuhu. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Loše i dobro, to se ne može porediti. Ti kaže, loše, uzvrati dobri. Pa će ono što je bilo neprijateljstva između tebe i njega, on će ti postati prisni prijatelj, vrući prijatelj kog ćeš voliti. Kaj me oprostiš? O, kako je to lijepo, braćo, se sam da vidite. Ja sam to pričao, braćo, da mi i ovdje ću vam kazati. Imao sam jedan slučaj u Sarajevu, pozvan sam da desim tamo u jednoj onaj teki. Pozvan, ja tamo odšu i sad. I vidio sam ovaj jedan je baš ono malo nezgodno postupu, ovaj naziva selam, jedan brat naziva selam, eselamu alejkum, a on tamo kaže zdravo, ovo je da. Znači ima i nešta, ima i naka, čovjek on bacio svoje kuće, ono se povuče, onda on gleda, crta mi. Šta se gašava? A meni to bilo teško, muslima, on njemu selam, reka on njemu zdravo, sigurno nešto su imali, da. I onda ja na dersu indirektno polako pokazujem da to nije dobro, tako on se je našao malo, našao. Našao se jedan dan, ljutio se, šta si nam kada je došao ovdje da čitaš takve knjige, ono, i preko vrata, zalupio vrata, i ja njemu sam uvijek u sebi još. I tu istu osobu srećem na ulicu, ja u autu, i vidim ga, ja njemu sam uvijek, baš je svjedok žena moja bila tu, sam uvijek, a on meni ovako, a čovjek, starba, starba! Ja, sad, ono ima staž, ovi stvari stvari, ne, tako tamo. A štete, to nema kartice tamo, koliko imaš staža, ono tamo tamo neš. Ja to džematlijama svojima kažem, jeste se potpisali tamo za ovaj dan? Kupi vam znao, gledajte to za prepanjali. Jer se znao. Jer mi se osjećamo, što god više staža imamo u džami, se mi treba veću funkciju da imamo. Na, to je tako. Još ne daj Bože da primi neko iznam, pa da se, ono, da se predloži za mutereri. Rekao bi, ne znam i zašto je on to. I, pazite ovo, ta ista osoba dolazi nakon, ovo čisto pouke radi, ne hvale, Allah. I dolazi on, ja ga vidim da prilazi džami, ja ono, priteknem ovako, da mu dobrodošlicu izrazim, otvorim mu vrata, hajde bujrum, on sada rekao, bujrum. A onako, nismo se nikako vidjeli od tada. I on ono prilazi i kaže, vidim da se popravio. Slušajte sad, kažem, ja znam zašto sam se popravio. Sigurno si ti molio Allah, pošto si vidio, mlad, ja je tako, no, znaš te, ko mi, na. Pa si molio Allah da me popravi i primljeno ti doba i popravi se. I sad, ta osoba, gledam sad, redovno dolazi u džami, kako god vidi, kaže, sultane, kako si dobro? Juče je bilo, a sad sultane. Što? Zašto? Nema ba, to se ne ispravlja ba, što je krivo, to teško ispravlja, nego moraš gledati fino. A neki hoće da isprave ženu, slušajte, da isprave ženu, i onda u tom ispravljanju i on se iskrivi, nema ga u džami više. Sad vam ću to. A ti ne znaš da je Allah Đelešanu dao ženu, da je u svojoj krivoći prava. Sluša, isto kao kašić. Ti sad uzmeš kašiku, hoćeš bala mi krivo ovo nekako, znaš, ima rupu nešto ovako. I ti uzmeš čekić, hoćeš da ispraviš, prvo da bude ravno. Nikad se ne kusat nećeš, čorne. Nikad. Ne kostane nako kusaš, to što ti Allah dao, idemo da vidimo. Znači, da oprostiš onom ko ti zulum učini, bratu ili sestri. Jer, a što to radiš? Zato što zapamti, brate, dragi i sestro. Šta god ti se desi u životu,
Šta god se desi. Nemoj misli da ti to nisi sebi naručio. Jer Allah nikom zulum neće učiniti. Nikom. Zapamti to. Jer ti kad kažeš, ima takvi koji kaže, pa šta sam uradio ja, pa ovo je. Zapamti. Kaže Abdullah ibn Mubarak, tako bi Allaha. Kad kullama asajtu Allaha ra'aytu athara dhalika fi ahli, wa jariyati, wa dabbati. Kad god sam pogriješio nešto prema Allahu, uvijek bi rezultat tog griješenja našao kod svoje žene. Ona žena je okunasta, ne sluša. Ona, kod sluge, sluga odmah ne sluša, kasni. Kod životinje, odmah u haram, tuđe ode. Kod taj brate, da si ti to nisi klanio sama na vrijeme i naručio si šamar u toku dana. Ibn Abbas je rekao, tako mi je Allah, učeći Kur'an, kad god sam pogriješio, umjesto E, rekao I, umjesto I, rekao U, umjesto A, rekao I, drugo i tako dalje. Kaže, tako mi je Allah, to je samo zbog toga što sam prije toga pogriješio nešto. Sigurno. Desilo se u Sarajevu to, to je živa istina. Čovjek dolazi da, dakle, jedna osoba siromašna da traži na kući, ona na vrata jedne porodice poznate, izlazi žena, on kaže, možete mi dati malo? I on, ona kaže, sad čekaj malo, sad čekaj. I ona pa onda uzme pare i da dati. Nema čovjeka, čovjek je na poslu. I onda, da, kako je pružila ruku, on je ufatio za ruku, povukao je i uštinuo je za vrat. Ona je stakfirullah. Zatvori vrata, vrati se tamo, kaže, stakfirullah, čekaj, jesam li klanjala, jesam li ovo, jesam li ono, jesam li ono. Vratila film, svoju traku, nisam. Znači, ja dobro, da, pručila sam ono, sve u redu. Nisam nikom loše mislila, dobre. Znači, sigurno je čovjek nešto pogriješio. Kad dođe, vidit ću, ona čeka čovjeka kad će doći poznat. A čovjek je bio zlatar. I dolazi čovjek, priča čovjeku šta je bilo danas na poslu. Pa ništa živimo, priča sve, molim te. I on počela priča. Kaže, nešto mi se čudno desilo. Estakfirullah, šeitan napada. I kaže, jedna žena htjela da kupi ogrlicu. I kaže, de molim te, možete mi staviti vam da zakačiš. Nije mogla sama da zakačiš. I ja uzmem da zakačim. I kako sam vidio, kako sam zakačio, šeitan me kada vratio da loše mislim. Kaže, onaj, vidio sam njezin ten i onda sam je uštino malo. Pazite sada ovo. I ona kaže, hvala Allahu, kad on ne pravdu niko pričini. Kaže, čovjeku, ti si to naručio odmah kod kuće. Danas je meni se desilo to. U isto vrijeme, nakon što je on to uradio, odmah kući ovo. Slušajte ovo. A ja kažem, pouka iz ovog događaja. Budeš li čopo, čopa će neko kod kuće. Zapam ti to dobro. I onda mi nešto. Pa eto ja mogu biti musliman, pa mogu ja vamo, a neko što fali, pa eto još sam mladi, nešto ovako. Allah. Zašto? Ne znaš, brate, dragi i sestro, koja je blagodat što nas je počastio Allah da imamo Ramazan. Znate koji je to filter, Allah. Pošto se naše duše nakupe prašine tokom 11 mjeseci i dolazi Ramazan malo da to preventilira, da malo očiš za opere. Da malo vidiš gdje si šta radiš. Da malo inventuru napraviš godišnju, svaka radnja koja nema inventuru, to znaju ovi trgovci. U toku godine dana ne znam se gdje šta. I zato ovo, evo. Znači, skontaj koji je cilj posta. Stih bila. Ja, ejuha alladina amanu, kutiba alaikum usijamu, kama kutiba ala alladina min qablikum, la allakum tattakun. Kaže, ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas. Završetak je jako važan. La allakum tattakun, ne biste li bili svjesni. Allahu akbar, vidi ovo, ne biste bili svjesni. Nije rečeno, ne biste li bili na dijeti, ne biste li smršali, ne biste li gladovali, ne biste li ušparali para, da imate, jer ne imate. Nije to rečeno, nego rečeno, ne biste li bili svjesni. Što? Zato što ovo će biti pojašnjenje drugom ajetu, kada Allah kaže, ste izbila, ja, ejha alladina amanu taqullaha, haqqa tuqatih. Ovi koji vjerujete, budite svjesni gospodara, Allaha, potpunom svješću. To znači, imaju oni koji imaju sezonsku svijest. Sezonska. Evo nego, ojačao sam sad, Ramazan je sad, znaš kako ti je? Sad sam baš malo ojačao. I kad prođe Ramazan, gotovo.
Să fari, nek se po tvojim svijesti lome svašta. A ne prijatelja milijardu koji žele da ti zamute svijest. Žele da ti je isprljaju raznim pričama, ideologijama zabluđenim i tako dalje. Ne voli Allah, zapamtite, ne treba ti sezonska svijest, brate. Hajmo dalje, hodaj. Ništa ti ne smeta ibadet da činiš, ništa ti ne smeta dok si na poslu tamo, na poslu. Dok radiš ovo ono, da misliš šta treba u džematu, šta treba izaći u susret. Ništa to ne smeta, absurdno. Znači ne kažeš Allah da ne radiš, brate, radi, ne. Allah kad radi, Allah više voli bogataše koji dijele, nego pobožnja, a škrtica džep mu 300 kila ima, ne voli nikad voli. Znači Allah za šanom voli bogataše, a ono dijeli. Spominje se tamo hadis. Hadis Kucija. Kaže Allah Želešanuhu. Kaže volim. Volim da režive ljude. A još više volim one. Siromašne koji su darežljivi sa onim što imaju. Allah. Volim, kaže, ponizne ljude. A još više volim ponizne bogataše. Vidite ovo. Jer inače, pravilo je, čim je bogat, on se povampiri odmah, nema ga više. Evo sad ovdje recimo, ne znaš, a sigurno bogataša. I sad ne znaš, ne primećaš ga, niput će on isti kao i vi. E to je ta poniznost koju Allah voli. Svaka ti čast, brate dragi. Nije te stidio, nek si milioner, a ti tamo djavi. Ne, iz pozadine neprimjetna, on je stup džamije. Ničim ne dokazuje ko što ju ne mogu vidjeti, ha? Takve najviše voli Allah. Jer kažemo diskuci i dalje. Volim one koji se kaju. A još više volim omladinu kad se kaje. Allah. Lako ono kaje za čim si u penziji. Došli ono nekako, nema šta, nema kud više. Isposla su ti zbazno na hanu. Ne, to je pravilo. To je pravilo, a izuzetaka ima. Izuzetaka ima. A ne daj Bože da bude ono, bala, ima vremena, bala. Kad krene, znaš, kad malo završim, onda ću ja početi klanjati. Otkud ti potvrda, imaš li potvrda od kantona da će biti živ do tada? Ja ovako kažem, stara, imaš li potvrdu? Ako imaš potvrdu, onda daj, afe, da ću izviniti. Dalje, kaže Allah, ne volim ohole ljude. A još mrži su mi oni. Kaže, siromasi, a ohole su. Subhanallah, siromaba. A tako se razbacuje, ma, što? Jer nema smisla da džematlije sazne da on ne može da napravi iftar. Laš. Onda on pozdaje mi pare da mi napravi iftar. Jeste vidjeli kako sam ja, a ono kasnije, moram šta dat mogu nešto. Što? Neće on svoj nivo da izgubi u društvu. Jer ako se sastanu nema, nije maher. Dalje, kaže, ne volim škrtice, a još, kaže, mrži, su mi, kaže, bogataši, a ne škrtice. Ma, on bogat ba, ima, ali ne da pet mara kad ulazi, nema prevrni sve. I dalje, kaže, ne volim pokvarenjake, a još mrži su mi starci pokvarenjaci. Uh, ja ne bi ovo. Znaš, ono, star, gledaj ovo, stari prud je nakav žena u ulicu, eto sam mlađi. Hajmo dalje. Budemo dulje otirati. Kada ste ja pitanje? Kazat ću vam jednu blagodat koju smo počašćeni od Allaha Dželešanu uz Ramazan, a ako je ne iskoristimo, braćo draga, zapamtite, nećemo neku promjenu veliku doživjeti posle Ramazana. A to je, obzirom da ti Allah daje da ti svijest bude mnogo, mnogo jača uz Ramazan, zadatak ti je da spoznaš svoju slabost, da vidiš gdje si tanak.
svoju lošu osobinu da je ispraviš i da se skroz koncentrišeš na nju i da je skineš za Ramazan. Ako si je uspio da je skineš, nek znaš da si pravi junak. Ako nisi, onda isto se dešava. Onda se isto dešava. Znači, ohladiš, ponašanje dešava se isto i nema promjene. A dokaz da mi inače onaj postojimo samo uz Ramazan i da smo dobri samo uz Ramazan i da smo jaki samo uz Ramazan jeste, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada vas neko napadne i govori protiv vas, opsuješ da ste nešto loše rekli, šta kaže Resulullah, recite, ja postim, jel' da? Rečeno, ja postim. I kako to znamo, dobro? Rečeno, ja postim, dobro. I sad te stvarno neko uz Ramazan napadne, a? Šta što ti govori, ovo ono, a ti ono, ja postim. A vamo zapamtiš ga. Kad dođe Ramazan, mi ćemo se računati, a? I za Bajnama vidimo se. E, brate, dragi i sestro. Ashabi su govorili da nam je da postimo vazda. Oni su mislili na ovaj post. Pazite ovo. Na ovaj post. Hoćemo da postimo od lošeg govora i posle Ramazana. Kada neko dođe pa ti priča protiv tvog brata, slobodno mu reci ja postim. Kako postim? Pa kad govoriš protiv mog brata, ti govoriš protiv mene jer je on dio mene. A poslanik je rekao sallallahu alaihi wa sallam da su vjernici kao jedno tijelo. Čim ga zaboli jedan dio tijela, čitavo tijelo osjeti bol. Kad ćemo mi to doživjeti? Znam se kad bi ti nekom rekao posle Ramazana da mu kaže ja postim, kad on priča protiv tvog brata i mog. On će reći, a kako, čuj, prosti, pa nije Ramazan, pa. Reći, ovo je povjeljenje, pa pravi ovo. E, zamislite da tu, da tu jedno zubino poneseš. Neću! Kogod bude govorio protiv mog brata, iako je potpuno u pravu, da je on takav, ali ja ću njega shvatat sada kao bolestnika, da te Allah nagradi, umjesto da mi kažeš, daj terapiju da nađemo hitna pomoć, upali onu, to svira, sirenu, brzo da idemo da ga liječimo, jer to je naša bolest. Kad se mi posvađamo, zapamtite, oni se strane nevjernici. Eto, islam, te. Tega, eto, smo vam rekli. Allahu Ekber. Eto, ga budemo shvatali kao moja ruka. On je ruka moja. I malo sam moja ruka raspala. Prst oteko na stranu, što kažemo mi. Ha? Šta se dešava? Šta mi radimo kada mi je bolestan prst? Ha? Gdje žena polako, gdje je to fino? Polako bar, nemoj na fino. Ha, ha, ha. Očisti ga polako, nemoj naglo i fino. Otak. Što ne kažeš? Ma vala daj mi one marka, za gdje su koga ti daš? Neću da pričam sa njim više. Smeta mi. Šta nudiš za liječenje? Mi smo onaj eksperti za dijagnosticiranje stanja bolestnika, znaš? Našao sam u Mahanu, možeš mi stupiti, to, rekao mi je to, ukroje 10.000 marka. Ono tamo, ja realno sve se tu i ti može desiti. Zapamti, samo kad dođeš tamo do para, a sam se nema nikog, pa dobro, ja ću malo manje uzeti. Pazite ovo. Jer je rečeno, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, pitali su ga, može se desiti da vjernik ukrade? Pa može se desiti da ga šejtan uvede? Kaže, može, može se desiti. A može se desiti da blud učini? Kaže, može. Pazi da mu se desi to da se izgubi, da ono, da. Kaže, može se desiti da popije alkohol? Kaže, može. A može se desiti da laže? E, to, kaže, mumin ne može. Mumin to ne može lagati. To znači, hajde razumijevaj, braćo, draga, razumijevaj ga, brate, dragi. On je bolestan, daj, izliječi ga. Umjesto da dođe sa terapijom da kažeš, šta nudiš da ga popravimo. A budeš li tako razmišljao da daješ sve da bi ga popravio, da ga izliječiš, da ozdravi, znaš kakvu nagradu dobijaš. To je Resulullah rekao sallallahu alejhi ve sellem. Nagradu kada jedno takvo djelo učiniš, kao da je jedan ashab 70 djela učinio takvih. A ti samo jedno. Samo jedno. Kaže, moj, kaže, kad se moj, onaj ko bude popravljao stanje mog umeta kad se bude pokvario, kaže, imat će nagradu, kaže, ko 70 dijela. Od vas, ashabima kaže. Od vas. Ja razpravljam od nas ili od njih? Ne, kaže, od vas. Subhanallah. Koliko mi na tome radimo, braća, a? Zašto da nam bude drago kada neko govori protiv neka, iako je u pravu?
zapamti, iako si u pravu s nekim, ti si potpuno u pravu, 100%. Ali ti nam pada hadis kad kaže Rasulullah s.a.v. Ana za'imun bi bejtin fi wa... Ana za'imun bi bejtin fi rabadil jannati liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Ja garantujem sredinu dženneta onom ko napusti raspravu makar u pravu bio. Hej, zar je bolje sredinu dženneta? Mi u džematu tamo u Sarajevo ovako kada neko, neko ga napade, ovaj mu brat samo drugi podsjeti ga. Bolje sredina dženneta, napušti to. I on kaže, hvala ti što si me podsjetio. A on mu smrš, šta nešta rekao? A on kaže, sredina. Kaže, ono podsjeća ga, znaš, sredina. A zelo sada. A mi, kad smo skontali da smo u pravu, i imamo dokaze da je on krao, da je ovo ono, i mi onda idemo po svaku cijenu, makar se i ocijepili. Zapamti to. A ne znaš, gledaj, a ne znaš, da evo, Ti, vas dvojica ste slika, jeste Ahmed i Mustafa. I onda slika od ovih svi gledaju. A, Ahmed i Mustafa nešto. Gotovo je. Pričati, ma nisam ja to. To je on. Ne. To je isto kao kad bi došao u kući. Nekoga je vidi džemper u kući. I ono prlja, nakon vidi ovaj prlja. I žena kaže, nije to moj džemper, to je od čovjeka mogu. Čuži, nije tvoj džemper. To je tvoja stramotava. Nije to moj džemper, a ma, ne to riješilo problem. To je njegov, ko bi imao, on bi ga trebao oprati. I tako mi najčešće se dešava to da mi imamo svoj stav življenja, ne želimo da se podčinimo kako treba onome načinu života kako je živio Rasulullah. Ima, zavisi kako ko postoji, tako da, ali Jana nekad prijeđe preko 50%, većina pređe preko 50%, onda tu veliki napredi se dešavaju. Veliki napredi. A budemo li tražili mahane, zapamtite ovo braću tako. Budemo li tražili mahane, braći, nemojte misliti da nećete i naći. Ja sam to jedno ovako u društvu govorio, ja rekao, a, ajmo sad rekao fino, svi ovako ruke da trne, znaš. Svi, poslušajte, svi. I onda svi trne, ja rekao, pazite, jeste vidjeli moje ruke, sad su čiste ovdje. A tu bude ovako doktora, znaš kako doktor ne mogu više ono. Znaš, ispod kože poći da očiste. I što se dešava? I kaže, na, su vam čiste ruke? Kaj, jesu. Rekao, i moje jesu, ljudi jesu. I ja rekao, svi ovako radi. I ovako, ovako, jednu minutu, na, sam ovako, ovako. I kasnije, kažem, ja, gdje, puste sad ruke. Kad ima inake, one vrlje, ali crne. Svi, svi, da vidi, ko svaku, kod onoga pao, kod onoga, na. A, rekao, budemo li trljali kod našeg brata? Tražili, istraživali slabost, naćeš je sigurno. Jer čim mi izađemo iz kuće, vazduh ovaj i prasine tako dalje, pada po nama. Pojenta je da pokrivaš mahanu brata svog. I onda da to smatraš kao sljedećom hitnom operacijom, pokriješ ga i idemo, imamo zadatak tamo će nam svemu. Da to rješavamo. A lako je se izvući. Budeš li pokrivao mahane brata svog i sestre svoje? Zapamti, Allah će tvoje onaj mahne pokrivati. Ja sad ovo? Kažem, tuba li men šagalahu, zapravo, men setara ajbe ahi, setara Allahu ajbahu i omul qiyame. Onaj ko pokrije mahnu svoga brata, Allah će njegovu mahnu pokrivati. A što? Zamisli, kad ti pokrivaš mahnu, okitiš se sa osobinom, ono se ta, onaj koji pokriva mahne, i ti se tom osobinom okitio, onda ti Allah kaže, pazite ovo, a robe, ti pokrivaš tu mahanu zato što znaš da i ti imaš mahane i što znaš da ću ti ja pokriti sutra. E to je dobro. E gledaj sad, nalazimo se sad kraj, evo desetice ove Ramazan. Ostalo još malo, još dva dana, gotovo. Zapravo dan, sutra. Pazite sad ovo. A ova desetica ima zadatak, pazi, u njoj je velik oprost od Allaha Dželešanu. Kako, brate, dragi i sestro, kako ja očekujem sad da mene Allah oprosti, a ja neću da oprostim svom bratu? Allah oprašta meni sve šta god da sam radio, svakom onom ko uspošti Ramazan. Sve! I onda pa robe, ti tražiš da oprostiš, ti tražiš da ti ja oprostim sve. A ti da ti oprosti, hajde ti oprosti onom. Wa ahsinu kama ahsan Allahu ilaik, kaže Allah. Hajde učini ti dobro prema drugom kao što ja prema tebi učinim. Vidite šta Allah kaže. Dvojica brata nisu pričali. Tamo u Sloveniji, ročena braća. Firmu i jedan i drugi. I vidio sam ja, 20 godina ne pričaju braćom. Pa ste ovdje. I Allah,
Da, da, budir tamo ne. Šta ste? Ja sam vidio šta stoji, koji je glavni problem, glavni čumur, kamion čumur. Ja sam otkrilo to. Kada kraste zove reda, šetam nabravim. I rekao, ja, znaš šta, rekao, vidim da nemaš želje da se popraviš. A nakon što sam teren pripremio, znaš. Rekao, ja ti sad preporučujem jedan virt. Virt je ono što nešto učiš, šta? Šta? Rekao, kad budeš od sad klanjao, a klanjao i jedan i drugi, Allah. Kad budeš od sad klanjao, od sad, pa na ono etahijatu kad učiš. Etahijatu, zapravo Rabbana tamo. Rabbana atina fi dunja hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar. Rabbana gfirli, veli valideje. I dosta. Preselami odmah. Selam alejkum kula. Selam alejkum. Kaže, pa što tako? Pa rekao, što će ti ovo da kaže, veli ne ome kumar hasan? Jer ti to ne radiš. Sad ovo. Ovo vamo, Allah moj, oprosti meni i mojim roditeljima. I stani. Nemoj reći ovo i svim muminima na sudnjem danu. Ti traži, jer kad to proučiš, Allah je oprosti svim muminima na sudnjem danu. Onda, ti tražiš od Allaha da oprosti svim muminima, ti tvom bratu neće da ga oprostiš. A on klanja ko i ti. A tražiš od Allaha da mu oprosti, a ti nećeš da mu oprostiš. Radi to! Sad je ta velika prilika, zapamti, brate i sestru. Iako si potpuno u pravu, zagrli ga u ime Allah. Nek ti neopadna ajet. Stigli bila, ma asaba min musibetin, fe bima kesebet ejdikum. Šta vas god potrefi od belaja, to ste vi naručili svojim rukama. Allah, rekmer. Vi ćete kad malo više budemo razmišljali o ovome, vi ćete kako ćete zadovoljstvo osjećati ovdje. Osjećaš ćeš da si jedan od onih koji istinski vidi stvar, suštinu, da je samo šeitan taj koji nam servira kosti i ubacuje da se mi časkom posveđam, a nam ne treba puno. Nego, ajmo, vrate, znaju da protiv njega, da njega šamaramo. A ne znamo mi, nećemo njega da upoznamo. Mi ga odmah određujemo džep. Moram naći krivca što prije. A šeitan jok, on se samo povuče i onda gleda vas, oho, vi ne pričate. Hajmo dalje, još malo i završit ću, šalo, pa ćemo ostaviti prošlo. Nema završavanja, ustavim zata. Pošto sam ja Musafi, ja slušam vas. A kad ti budeš Musafi? Hajde na. Hoću da kažem još ovo. Mnoge ajete u Kur'anu, subhanallah, ajeta koliko hoćete. Kada Allah dželešanuhu, kada Allah dželešanuhu podstrekava vjernike, kaže, vada in sabartum lehuva hajru li sabirin. Kaže, bolje je vama da oprostite, pazi, bolje vam, bolje. I onda ajet u Kur'anu ste izbila, vatabi'u ahsana ma unzila ilaykum. من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون سورة زمر بالنسبات آية كاش الله سيدت أنه ناي لبش إز قرآن ناي لبش شكا يتو قرآن ما نشتا لبش نشتا دنا ولا نشتا فاز الله كاش ناي لبش هاي سنت في مني كاشتا شتا يونو ناي لبش إز قرآن النارد بسبتو مليد الله تسليدي بطو نادي شتا Allah ti dozvoljava da možeš da uzvratiš istom mjerom, to je tvoje pravo. A ti kaže, ako oprostiš, to je ljepše. To je bolje. I sad u ovom ajetu kaže, slijedite ono najljepše. Znači, daj, budite u takvoj situaciji da vi budete ti prvi koji će prijeći preko nevadaštine, preko nečije greške itd. Što? Jer i ti ćeš naići na takvu situaciju, pa će te Allah pomoći da izađeš iz nje. Kaže, slijedite to prije nego što vam dođe kazna. Iznenada, a da vi to i ne osjećate. Kakva kazna? Znate kakva je, nema veća kazna nego ti klanjaš, a pored tebe ima onaj koji klanja isto, i čim se ga vidim na ovom polodijem, da je nešto ono radi, znam ga, otkud ono ovdje. Krivo ti što je tu. Znaš, ko je ovo kad? Ne možemo da mu kaži, ali ono ovdje, pa neću išće ovdje, pa je ovdje tamo. Kad tamo onaj drugi što si imao sa njim. Kad nema, Allah, pa gdje ćeš onda? A šeitan ti rekao, jel vidiš, jesam ti ja rekao, šeitan mu rekao, jesam ti ja rekao da u džami problema ima da, di nemoj tvoj, zapamtite, ovo ovdje.
Ovo, ora. Još ima i neki kažu, vala, efendija, vala, kad vidim ko sve klanja u džamima, ne ide se meni u džamima. Jel da ima ima tako? Jel da? Ima, ima takvije. Sluša sad ovo, sluša sad ovo. E, ja njemu kažem, brate drage, zašto ti ne kažeš? Vala, kad vidim ko sve na baušteli sa mnom radi, kakvih budala, jogeraša, sutra ti će vrati kisu. Ma kakav ti će, žena će te izbaciti, tak, vada jest. I ti se onda to opravdat. Ma, kad ti svi četnice kod tebe, ti bi rekao, pa šta ćeš oni svoj posao, ja svoj. A što te u džami ne rekao svoj posao, ja svoj. Znači, kad je tebi stiska onda, šta ćeš, ja imam svoje mjesto, kabinu svoju. A imaš i u džami kabinu svoju. Zašto gledaš onda njega? Još neki znaju da kažu, pa vada, efendija, bija klanja, stvarno, bija da se postoje da mi svijest bude jača, čušća, vasta, konstantna, redovna, nesezonska, a nekako nemam vremena, ja sam biznismen, imam posla, pa, ja sticam, kažu. E, ta je takav ličin, onoga koji ima ovako jedno 20 metara drva, zapamtite, ne iscijepanih, a tu po sjekiru ima. I ti njemu, ti njemu kaže, komšija, gdje ti malo naučiti mogu? A on kaže, bježba tamo, nema vremena, vi koliko trebam da cijepam. A onda ti će izaći. Nema vremena, pa kad ću ja ovo znam? On briga, on ne sluša šta mu ti nudiš. Ja kažem, brate, hajde klanjaš, lakše ćeš probleme da prebrodiš u životu. On kaže, bježba, nema vremena. On će tvrdoglavo da nastavi da cijepa tupom sjekirom, nabit će žuljeve naška je. E zato vjera. Vjera ti samo daje, da ti s lahkoćom prebrodiš sve probleme za pamite. Bez toga imaš uvijek nake te gobe ovdje. Ja sam, onaj, ne samo mi, zapamtite. Nego, mnogi sad ne znaju šta će. Ovi koji klanjaju, oni već masala, već čiste se polako. Osjećaj kako mi je lijepo, osjećaj sam ti šta znači kad nisi u džematu, kad nemaš džematu. No ti se tako teško osjećaš pa kažeš, ma ne mogu ja biti džemata nikakoga. Osjetiš se šta znači džemat, tu vidiš svog, tu vidiš ono sve, hoćeš ljepotu. Bez džemata ti ode da se drogiraš, ode tamo, ode vamo. I onda traži lijekova kako hoćeš. Kljokaj lijekove koliko hoćeš ništa tu. Ovo za kljokaj lijekove, ima jedan primjer, ja sam ga spominjao često, repriza nije dosadna muminima. Muslimanima možeš se desiti. Kaže, u Sarajevu bila ona plakata, jedna velika ovako povijem zdravstvenim ustanovama, velika plakata, jumbo plakat onaj. I tamo jedna osoba ovako sekira se ono, u glavu, ono, ruke ovako medalje stavio pa ono, u jednom sobičku malo ima svjetla. Prodire svjetlost koji ima nade da će se nešto tako izaći iz problema. Kad tamo piše, ako se osjećate da ste krivi za sve, ako vas boli glava, ako ne možete noću spavati, ako osjećate tegobu, ako ovo, ako ono, sve na šta nabraja. I kasnije kaže, aktivin vraća osmijeh na vaše lice. Sirup aktivin. Čuj, sirup aktivin vraća osmijeh na vaše lice, ako to ovdje nešto guši. Ja ti ovdje ovako, ti nastavim ustanama kad bude reda i dođem tamo, doktor će vidjeti nešto nije raspoložena. Doktor će vidjeti nešto ništa raspoložena. Ma imala sam problema s čovjekom i to nešto uvoljno. Neko ja izgleda da vi ne konzumirate aktivin ovaj. Ovaj vanište je aktivin. Nema bez vjere zapamti kad bi bulja aktivina popila ništa. Džapaj, opet nešto te boli. Ovdje te konstantno nešto boli. Obazda. Mislim da ste dobro razumjeli šta želim da kažem. Kratko, znaš da si u pravu, brate. Popusti u ime Allaha. Direktno dobijaš ljubav Allahovu, zapamtite. Tad ćeš imat polako prijatelje koje ćeš striktno samo u ime Allaha voliti. A ovako, ne znaš dokle ste, malo sad kad bi dosta situacija teška, oko para veliki, onda se otkrije iz njega ono, aha, ba nisam znao da je takav. To čami u svima nama to, tada para da to uradiš. E zato družine, u kojim se želi samo razgovor o Allahu, o Rasulullahu, popravljanje stanja, zapamtite, tu se polako
tu se polako spušta ta milost i ljubav Allaha nad tim džematom, zapamti. I onda, kad imaš, jel de, samo tako da obilaziš u ime Allaha Đelešanu takvog čovjeka, kojeg samo kad ga vidiš te nešto drago, ma, samo kad se čuješ sa njim te lijepo. U najtežoj situaciji, bolesti ono, kad ti dođe ono tebi isto, ko s kim to ti sve voli. Što? Zato što znaš. Zato što znaš da ti želi dobro vasta. E, braćo, drago i sestri, sunnet. Sunnet Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, znate koji je? Ovo ja želim da spomenete, čim se spomene sunnet, da znate šta je. Kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Enes ibn Maliku, o Enese, ako i kako mogneš, kad legneš i kad se probudiš, da u tvom srcu ne bude nikakve mržnje, ni prema kome, niti zloba, to učini. Jer kaže, to je moj sunnet. A onaj ko bude oživio moj sunnet, on je mene zavolio. Ako mene zavoli, on će sa mnom u džennetu bit. Pazi, on će sa mnom bit u džennetu. Uprati se za ovo. Ovo je sunnet. Onaj ashab, tačno se zna za njega da je, kada je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, evo te, hoćete da vam kažem dženneti? Evo ga, kada on izlazi, i ovaj jedan ashab ga je pratio, da bi sad radi, ništa posebno nije radio. Nije da je nešto na fila klanio. Ali, kad ga je upitao ovaj, šta to? Zašto je Rasulullah rekao, znate da si dženneti? Kaže on, ne znam šta je, kad samo imam običaj da kad god legnem da nemam ništa, kaže u srcu, kad ni prema kog leša. A kaže, a to je to zašto ti džennet kažeš. Znači, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže ashabima, hoćete da vam kažem, šta je bolje, pazite sad ovo, od namaza, od posta, od zekijata, od hađa, od činjenja dobrih dijela, od dijeljenja sadake. Ja, Rasulullah, hoćemo. Kaže on, islahu zatil bejn, da popravljate međuljudske odnose. Fa inna fasada zatil bejn, jer ništenje, uništavanje međuljudskih odnosa, hijel haliqa, to je poput i britve, la akulu tahriku šar, innama akulu tahriku div, poput kaže britve za koju ne kažem da reže kosu, nego reže iman, vjeru, Allahu Ekber. Ali, znate koji je glavni razlog, jeste sad ovo, glavni razlog dešavanje svih problema u društvu, po mom mišljenju, jer tako osjećam, na osnovu hadisa, jajta, tako da, dunjavnik, ovo, pazite se dobro, kaže tamo da je šeitan napravio salto kad je dinar prvi napravljen. Salto je napravio dragost, sad imam jarana, sad imam radnike, već kako ću li to. Ali su lorak, ja se ne bojim za svoj umet, kaže teđala, nego se bojim dunjaluka i metka, jer kad ga moj umet bude zajmao, kaže, oni će, kaže, početi jedan drugom da zavide. I onda će to prozor kada se međusobno svađaju. Gledaj šta je rekao. Pazi, ne boji se deđala, nego boji se zavidnosti. A zapamtite, zavidnost je najveće, najviše prisutna kod nas vjernika, zapamtite ovo. Zavidnost. I tolika ta zavidnost, ne zna je se kraj. Kraj je se, ne zna. Spomni se tamo primjer da je ovaj jedan zavidio bratu svom. Zavidio i došao, poslao Allah je samo meleka da ga ispita. Kaže mu on sad, ljudski uzeo i kaže mu, kaže, da ti voli da se prima doba, a klanja jedan i drugi. Kaže on, pa bi, ko ne bi to? Kaže, a može, ali samo pod jednim uslovom. Šta? Kaže, da, kad budeš onaj, zatraži nešto za se, da tvoj komšija dobije duplo. Ja on zna, komšiju, ko me zavio? Duplo. I on kaže, može, pristaje on. I kasnije kaže, Allahu moj, daj mi jedno auto da kupim. I tamo malo mjesec, dva, kupi auto. Kad komšija, dva auta kupio. Ja rekli, daj mi stan u Sarajevo. O, ja ako, našalim se tamo. Znači, daj mi kuću. Kad tamo, komšija dvije kuće. Ja rabi četiri krave, kad komšija osam krave. Ja rabi, oduzmi mi oko jedno. Ko biva njemu dva. Ja ću biva ovako gledat, sam da on ne gleda. Ja rabi, vidite koliko je to?
Nemojte, braćo draga, nemojte dozvoliti da vas dunjaluk zavede. Imajte ga, zajmajte ga, ali ga što više dijelite. Nemojte ga u srcu stavljati, stavljajte ga u džepovima. To su bili ashabi, oni su tako postupali. Na takav način su oni ponašali se. A dunija fi kafihim la fi kulubihim. Dunjaluk, materializam je bio u njihovim šakama, a ne u njihovim srcima. Allah, kad tako ponaša imaš, onda Allah će vam sipati. Daje ti, daje, dijeli. Ma, praviš li, praviš li. Ta materializam dunjan, on je ko sjega, braćo, drage sestre. Budeš li ganjo, nikad je uvatit nećeš. A budeš li na leđa, eto za to. Ako shvatim, nisi svjestan da gubiš, šta gubiš kad ga, onaj, kad se zaljubiš u njega. Allah kaže u ajetu, وَتُحِبُونَ الْمَالَ حُبَّ الْجَمَّةِ. Ja prevodim ovaj bosanski ovo. Vi volite pare, bravo. Bravo. Pazda ovo. وَالْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Kaže Allah, onaj svijet vam je bolji od ovoga. Vidi ovo, Allah kaže bolji je od ovoga. Nije rekao, o, ništa, ne, ne, bolji, a što je bolji? Dobro, šta je dobro u ovom drugom? Dakle, znamo. Znači, on je dobar ako ga budeš iskoristio za onaj svijet. Ali inače je bolji ovaj. Znači, prvo se odaberi, odredi se da odabereš onaj svijet. Kad odabereš taj svijet, zapali, onda sve ide lako. A ako hoće, mi nekako dva. Mogu li ja nekako i da kvala da budem naš, ono? Mogu li ja? E, taj priči na onoga ko uniđe u, onaj, u lift. I sad u lift tamo ima strelca jedna prema gore i prema dole. I sad od jednog pritisne obi one, da. Znate šta će se desiti, tri mjesta će staviti, tu ništa, ništa. Obi one ako pritisneš. Ništa! Budeš li pritisno ono dole? Nema kut više, gdje ćeš? A gore ide, kasne je prvom nazad, lepot, se čas. Odluči se, onaj, pa ćeš vidjeti kako ide ovaj. Budeš li ga stavio u srcu, nisi, nisi svjestan kako ćeš slast da gubiš imana, nisi svjestan da će da se tova primit neće. Zato jedan učenjak požalio se svom učitelju koji je primala mu slova basta, kako zamoli Allah, odmah Allah usliša. I jednog dana on moli, ne primam se doba. Pošalju su on svom učitelju, kaže Bada, ne primam mi se doba, prepao sam se da nisam kakav haram, nešto uradio, nisam ovo haram. Kaže njemu, e, a ovaj je maher učitelj. E, kaže, kako želiš da ti se primi doba, kad je u tvom srcu, kaže, i blisova čirka. Kaže on, koja je to blisova čirka? Kaže, ja. A kad i blisova čirka se nastani, kad nju oženiš na srce, a ne džepo. Srce. Eto punca. Vas da će navraćati, a punac je iblic. Eto njega, tu. Izvoli šire moje, šta treba? Sam ti rec, sve će ti ona i posao i sve. I na haram način da zarađuješ. A završen tak je, gotav si. Prk, ba. I onda ćeš, pa nisam, ne, ti, ja nisam, nemam vlasti nad tobom. Ma šta da rekao, šta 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 da rekao? Ovo šta vam reći, ja se bojim Allaha. Nemojte korist zbog toga. A ima i oni koji kažu vala. Vala. Ja bi. A zove, ja bi stvarno. Samo nekako. I ne možda shvatim neko kako to i probleme da imam. Na. A i vam kladam i je kladam na probleme. Ovdje ne vidi tamo, nema veliki probleme. Što mu ide i moj. Tu je ta raka, moraš se raka zapati. Moraš se zapati. On je odabrao ovaj svijet.